Gradsko veće grada Pirota je 17. juna donelo odluku o raspisivanju javnog konkursa za odabir građana koji će biti u mogućnosti da koriste sredstva za sufinansiranje mjera unapređenja energetskih svojstava svojih objekata. Ovaj javni konkurs je jedan u nizu aktivnosti koji se sprovodi u okviru velikog javnog konkursa Ministarstva energetike i svih lokalnih samouprava u našoj zemlji. Prethodni korak koji je uspješno završen jeste sprovođenje javnog konkursa za odabir privrednih subjekata. Oni privredni subjekti koji su odabrani u tom konkursu su sastavni deo, znači njihov spisak je sastavni deo sada novog konkursa. U ovom konkursu imamo 7 mjera, znači 7 mogućnosti su ponuđene našim sugrađanima da izaberu i da procene da li to njima treba, da li su mogućnosti da isprati svoje obaveze i ako je sve to ok, da apliciraju prema nama. To su ono puno puta ponavljene mjere, mjera zamjene stolarije, mjera izolacije fasade, mjera izolacije krova, nabavka toplotnih izvora, nabavka opreme za grijanje, nabavka toplotnih pumpi, nabavka solarnih kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode. Zbog specifičnosti određenih mjera imamo neke uslove da određene mjere moraju da se sprovode, to jest da se apliciraju zajedno sa drugim mjerama. To je ta mjera nabavka opreme za grijanje koja podrazumeva grijna tela, radijatore, cevi, znači da bi se apliciralo za tu mjeru mora da se aplicira i za prethodnu mjeru, znači za nabavku izvora toplote, u našem slučaju to su kotlovi na biomasu, sa ograničenjem, znači apliciranje je obavezno, ali ne znači da onaj građanin koji aplicira i za jednu mjeru i za drugu da će da obe mjere dobije, postoji mogućnost da dobije subvenciju za jednu mjeru, a za drugu da ne dobije. To su sad neki detalji koje opet su proistekli iz iskustva koje smo imali mi kao lokalne samouprave u sprovođenju konkursa, a i ciljeva koje ministarstvo se gledava kao najviši organ ove oblasti u državi. To je što se tiče tih mjera. Konkurs je otvoren 21 dan, znači 21 dan, završni dan je 8. jul. Za fizičko predavanje prijava u pisarnici gradske uprave, a postoji ona zakonska mogućnost da se prijave podnesu i putem pošte, tako da očekujem da negde 12. i 13. jun komisija ima uvid u sve pristigle prijave, bilo fizičkim putem, bilo putem pošte.